Dobrodošli u novo izdanje emisije Gvozdeni puk. Ona je moguća zahvaljujući darodavcima koji su putem Patreona podržali celu ovu ideju borbe protiv zaborava naših slavnih predaka koji su u periodu od 1912. do 1918. uradili mnogo toga nama današnjima nezamislivog. Ako vam se ono što sledi svidi, razmislite da li biste i vi voleli da se uključite u borbu protiv zaborava, a Patreon, tačnije adresa patreon.com/Gvozdeni puk i sajt gvozdenipuk.rs su načini za to. Tema današnje emisije je, poput ostalih naših priča, pomalo nesvakidašnja. Podaci koji bacaju potpuno novo svetlo na čuvenu bitku na Kajmakčalanu u Prvom svjetskom ratu. U borbama za vrh planine Nidže najveći teret, ne i jedini, iznala je Drinska divizija, koja je pred početak tih operacija u septembru 1916. godine imala 14.651 čoveka. Ali to nije uključivalo samo vojnike koji su bili u prvim borbenim linijama, tamo su bili 4., 5. i 6. pešadijski puk, i rezervu koja se i samo uključila u borbe, na primjer 17. puk, iako je on sa ostalima činio veći deo pomenutog Jusa, već i neke vrlo važne, a u istoriji skoro zaboravljene heroje. Recimo, svaki puk je imao lekara, svaka četa je imala po jednog četnog bolničara koji je snabdeven prvim zavojem ukazivao prvu pomoć ranjenicima i sa nosiocima ranjenika iznosio ih iz stroja do najbližeg bataljonskog previjališta. Zahvaljujući doktoru Žarku M. Ruvidiću, sanitetskom pukovniku koji je bio glavni oficir saniteta Drinske divizije, pred početak osvajanja Kajmakčalana obezbeđeno je da se ranjenicima pomaže izvrsno, imajući u vidu postojeće okolnosti, skromni po mnogim osnovama. A o njima su brinuli pomenuti četni bolničari, ukupno 51 njih. Zatim nosioci ranjenika koji su činili bolničke patrole, njih 48, koji je posebno oformljena bolničarska četa, ukupno 150 ljudi, i tu bolničarsku četu su činilo 10 podoficira, to su narednici i podnarednici, plus 20 kaplara, plus 120 redova koji su radili u četvorkama, koliko je činilo njihovu patrolu. Dakle, sve zajedno njih 249. I šta su oni uradili? A imali su na raspolaganju, pazite sad, po 2 nosile i 2 mazge sa stolicama za lakše, to je sedeće ranjenike za svaku četu, te 24 nosila za teže ležeće ranjenike. Pa oni su iz prvih borbenih redova iznosili ranjenike do bataljonskog previjališta, što je prema doktoru Ruvidiću trajalo od 40 minuta do 1 sata za svakog ranjenika. Tamo bi se ukazivala prva pomoć, potom bi te ranjenike nosili u pukovsko previjalište, još oko 30 do 45 minuta nošenja, a posle hitne lekarske intervencije nosili ih dalje u divizijsko previjalište. To je 2 do 3 sata bilo nošenja danju, a 3 do 4 sata noću. Po kamenitom terenu, po strminama, pod udarima artiljerije Bugara, oni su uspeli da izvuku 4628 ranjenih, koji su tu strahotu u borbi za slobodu preživjeli. Iako ćete po Wikipediji i drugim mestima, kao što je čak i naša zvanična vojna enciklopedija, koja je istine za volju pisana posle Drugog svjetskog rata, naći da su srpske snage imale 4643 poginulih, ranjenih i nestalih vojnika na Kajmakčalanu. Tokom istraživanja za knjigu Gvozdeni puk pronađeno je u rukopisu doktora Ruvidića, koji je bio referent saniteta Drinske divizije, a ta Drinska divizija nije jedina učestvovala u toj bitki, iako je podnela najveći teret. Dakle, pronađeno je da je ta divizija zapravo imala, pa sad idu malo brojevi, ali vidjet ćete na kraju koliko su oni nestvarni. 55 poginulih oficira i 1088 poginulih vojnika, svega 1143. Umrlih od rana 18 oficira i 66 vojnika, svega 84. Ranjenih 202 oficira i 4426 vojnika, svega 4682. I obratite pažnju, ukupno gubitaka Drinske divizije na Kajmakčalanu 275 oficira i 5580 vojnika, odnosno sve zajedno čak 5855, a ne 4643 kako se do sada mislilo. I pritom, to nisu svi srpski gubici u tom pohodu na kapiju slobode. Primjera radi, dobrovoljci Vojvode Vuka su gotovo satrveni, kao što je pao i njihov hrabri komandant, a oni nisu među ovim podacima. Ali, na stranu to što je poginulo i umrlo od rana čak 16% oficira i 8,19% vojnika Drinske divizije koji su se borili na Kajmakčalanu. Na stranu sad i što je ranjeno čak 44,2% svih naših oficira koji su tamo našli, a čak 31,44% vojnika. Na stranu i to što su od 5 komandanata pukova 3 poginula, samo 1 ostao nepovređen. Ne zaboravimo, nikako i nikada, one lekare koji su preko 4500 naših predaka spasili. Pa opet, iako su ta imena njihovih najbližih saradnika koji nisu bili medicinske struke sačuvana, a evo jednog kratkog spiska, Ruvidić su pomoćnici bili
Jakša Tomić, francuski vojni lekar Avial, u 4. pešadijskom puku radili su pukovski lekar Dušan Radaković, dr. Raka Milutinović, medicinari Jordan Tasić i Kresović, u 5. pukovski lekar dr. Aranđel Stojanović, dr. Nikola Mrvoš, dr. Ivan Vladisavljević i Milorad Cvetojević, u 6. pukovski lekar dr. Stihomir Simić, dr. Milutin Đorđević, Aleksandar Kostić, Aleksandar Todorović, u 17. puku pukovski lekar dr. Mijajlo Stojnić, Jakov Rjabin, dr. Platon Elijades, Sava Đ. Marinković, u poljskom artiljerijskom puku Nikolaj Nikolajević Kosovski, u Drinskoj bolničarskoj četi Andrija Jevremović, Mihajlo Stanković, Petar Bjelica, Dušan Lazarević, a u divizijskim zavojištima dr. Mihajlo Dunić, dr. Svetislav Šokajević, dr. Jovan Krajnić, dr. Radislav Radojković, dr. Ljubomir Stojanović, Petar Ćukić, dr. Spira Dimitrijević, dr. Vladimir Popović i dr. Dragoljub Popović. Ne zaboravite, nikako ne zaboravite na onih 249 nepoznatih, nevidljivih, po znacima navoda junaka. Ne zaboravimo tih 249 četnih bolničara i nosilaca ranjenika koji su ne samo izvlačili ranjenike iz prvih borbenih redova do bataljonskog pa pukovskog, a onda i divizijskog previjališta, već su uz njih bili i kada su morali da se odvoze, nekada kolima, nekada na dvokolicama, a nekada na mazgama po teškom terenu, sve do Hiruške bolnice u selu Ostrovu, koja je od jednog dela bitke na Kajmakčalanu bila udaljena 25 km, a od najisturenijih tačaka 40. Na fotografiji koja je vama u vidu nepomične slike dok slušate ovaj tonski zapis su deca. I to srpska siročad, koju je posle pada Kajmakčalana, a onda nakon velikih borbi i oslobađanja Bitolja, u tom gradu pomagala Engleskinja, gospođa Catherine Harley. Ona je organizovala mala sanitetska kola, kojima su šoferke iz bolnice škotskih žena pomagale srpskom sanitetu na Kajmakčalanu, da je čak i dr. Uvidić nju posebno istakao u svojim spisima među onima koji se ne smiju zaboraviti. Citat. Mali Fordovi, vođeni šoferkama iz bolnice škotskih žena, dolazili su svakog jutra do 3. zavojišta da prime teške ranjenike. Bez obzira na nepogode vremena po kiši i snegu, a po rđavim izlokanim putevima, ovi su automobili vršeći svakodnevnu svoju dužnost veoma doprineli, te evakuacija teških ranjenika mogla biti vršena veoma brzo i bez zastoja, čak i u dane kada zavojište je bilo pretrpano ranjenicima. Na primjer, 13. septembra, privremeni kraj citata, zbog jedne primedbe tog 13. septembra u velikom bugarskom napadu poginulo 14 srpskih oficira i 252 vojnika, ranjeno je 42 oficira i 580 vojnika. Citat. Gospođa Harley i gospođa dr. Bennett dolazile su i same do divizijskog zavojišta da lično rukovode radom pri evakuaciji. Njihov rad, kao i rad svih članova njihovih sekcija, zaslužuje svako priznanje i pohvalu. Kraj citata. Bog da duše prosti njima. Gospođa Harley, inače u Bitolju, poginula 7. marta 1917. od neprijateljske granate, a fotografija koja je pred vama je sa sahrane na koje je došlo više hiljada ljudi, a i svako srpsko dete koje je ona zbrinjavala. Bog da duše prosti i pomenutim lekarima, ali i onim čudesnim bolničarima i nosiocima ranjenika, jer tih 249 ljudi su radili nešto veličanstveno, podnoseći najveći teret, ulažući svoj trud u izuzetno ozbiljnim opasnostima. Mislim, 7 bolničara je poginulo, 30 je ranjeno, kao i 2 bataljonska lekara. Oni su pomogli da se više od 4.500 naših predaka koji su ranjeni na Kajmakčalanu spasu. Njima u čast je ova priča. I to bi bilo to za ovo izdanje naše emisije. Ja sam Darko Nikolić, autor knjige Gvozdeni puk. Ako vam je ova priča prijela, posetite gvozdenipuk.rs i uključite se i vi u borbu protiv zaborava. Patreon.com/Gvozdeni puk je, kao mesto za male mesečne priloge, jedan od načina za to. Da ne zaboravimo ko smo.